Poštovani građani, istorijski gledano, naš grad je bio jedan od najpopularnijih dijelova Jadranske obale, ali sada zaostaje za ostalim gradovima. Sve što grad radi za svoje građane mora raditi bolje i posvećenije. Od parking mjesta i mogućnosti zapošljavanja do stvaranja grada turističkom destinacijom kakva je bila prije. Herceg-Novom trebaju korijenite promjene. Priča o Herceg-Novom koju vodi sadašnja administracija je priča o propuštenim prilikama. Propuštena prilika da se u Herceg-Novu stvori turistička destinacija poznata širom Evrope. Privlačenje domaćih i stranih investitora koji bi investirali u infrastrukturu, stvarajući nove mogućnosti za zapošljavanje i time poboljšavajući kvalitet života u gradu, mora biti prioritet. Ono što su uspjeli je da Herceg-Novi pretvore u grad ispod prosjeka, ne koristeći sve ono što grad ima da ponudi. Zbog toga je i kreiran evropski tim za Herceg-Novi, jer vjerujemo u korijenite promjene. Želimo moderan i evropski grad. A ovo je jedini put napretka, ovo su promjene za bolji Novi. Čvrsto vjerujemo da ćemo ostvarenjem naše vizije snažno doprinijeti većem društvenom prosperitetu Herceg-Novog, koji će karakterisati veća socijalna kohezija i jednako šansi. Zadovoljenjem potreba sadašnjih nećemo ugroziti buduće generacije, već ostvariti kvalitetniju promociju međugeneracijske pravičnosti i saradnje. Podržat ćemo kulturni prosperitet Novog, u čijoj osnovi je pravo svakog građana da slave svoje raznoliko kulturno naslijeđe. Radit ćemo na kreiranju ekonomskog napretka zasnovanog na održivoj ekonomiji i većoj produktivnosti. Naša ekonomija treba da poveća životni standard građana i omogući im da vode srećan i zdrav život. Ostvarit ćemo ekološki prosperitet utemeljen u očuvanju prirodnih resursa, ekosistema i biodiverziteta na principima održivosti. Mi ne gledamo samo na period od 4 godine, već podižemo vremenski horizont dalje i zajedno sa građanima Herceg-Novog gledamo naprijed u narednih 10 do 20 godina. Znamo da se koncept pametnog grada ne može ostvariti brzo, ali moramo početi danas, kako bi za 4 godine bili bliži cilju i imali bolji kvalitet života. Istovremeno, u periodu između izbora, ostaćemo fokusirani na konkretne aktivnosti i mjerljive rezultate, kako bi građani mogli pratiti naš rad. Zbog svega ovog, na narednim izborima, 9. maja, podržite evropski tim i podržite promjene za bolji Novi. Evropski tim za Herceg-Novi. Promjene za bolji Novi. Zaokruži 2.